Mi smo Radio Lega. Akademskih kvarat ure s Tatjanom Sandaj. Skoro 41 minuta. Dobro večer, dobri i pametni moji. Znanstvenici su čuđenje u svijetu, rečeno je nedavno u akademskih kvaratura, a čuđenje među ostalim znači sposobnost uočavanja neobičnog u svakodnevnom i u trajnoj potrebi očuđavanja svakodnevice da bismo ju lakše živjeli. Krenula sam pjesnički, zapravo s čuđenjem, energiji i vjeri koja je mom večerašnjem sugovorniku prošle godine donijela godišnju državnu nagradu za znanost za popularizaciju i promidžbu biomedicinskih znanosti koju dodjeljuje Hrvatski sabor, te godišnju nagradu grada Rijeke s gotovo istim obrazloženjem. Dr. Saša Ostojić sa Zavoda za biologiju i medicinsku genetiku Medicinskog fakulteta u Rijeci nizom predavanja na Festivalu znanosti i oko njega dokazuje da znanstveni rezultati mogu biti izuzetni. Zanimljivo predstavljeni. Razgovor o znanosti s Ostojićem je zapravo razgovor o strahovima, medijima, odgoju i obrazovanju za zdravlje, zapravo o životu. Skloni smo nekako o znanstvenom sustavu danas razmišljati kao prilično okoštalom i zatvorenom na način nekog vjerskog ili kastinskog sustava, a pa kako onda u takav sustav dospijevaju kreativni i nekonvencionalni pojedinci? To je dobro pitanje, samo onda trebamo si opet postaviti pitanje tko postavlja pravila i da li je bibliometrija jedini zakon u znanosti, zapravo da li današnja znanost temeljena na publikacijama, posebice onim koje su relevantne, jest jedini kriterij uspješnosti pronalaska ili objašnjavanja istine. Dakle, mene smeta termin kad u znanstvenika se uvijek veže da su otkrili nešto. Dakle, sve što oko nas proučavamo već postoji. To je netko postavio. Da li nepoznata sila ili poznati 3D oblik, apsolutno nebitno. Ali definitivno svi mehanizmi su kroz evolucionarno vrijeme testirani i postavljeni i to savršeno. Užasno složeni, a istovremeno vrlo jednostavni. Mi se ono poput onih prvih pionira u Americi kad su osvajali teritorij, zabijali zastavicu i rekli to je moj dio livade, u znanosti se takmičimo ko će prije i veći teritorij obuhvatit i etiketirat ga i brendirat ga svojim imenom i ostaviti nekakav trag u povijesti koji u stvari uopće ne postoji. A s druge strane, to već ima. Dakle, nema otkrića, ima samo objašnjenja. Ukupna slika toga što pokušavamo znanstveno objasniti je nevjerojatno složena. A mi se jako trudimo da radimo sve manje prikaze, sve manje komadića izvlačimo te slike, misleći da ćemo doći do konačne istine. Definitivno sam svjestan, udaljivši se od znanosti, ne pokušavajući razmišljati što ja znanstveno konkretno radim na molekularnoj razini, da takav pristup nije dobar. Zapravo, ako kažete da ustroj religije, definitivno se slažem, jer današnja znanost sve manje daje mogućnost da tu bude nekih neimara, maštaoca, malih prinčeva koji bez tehnologije mogu doći do nekih istina. Današnja znanost se visoko tehnologizirala, time se je praktički suzio krug onih koji mogu doći do mjerljivih ili relevantnih istina i samim time se je sve praktički svelo na bolju kontrolu. Nekada znanost nije bila toliko vezana uz tehnologiju, pa su mogli i nezavisni mislioci bez puno tehnologije doći do nekih novih otkrića. Danas kroz sustav projekata, kontrole naravno onih koji financiraju projekte, visoko sofisticirana tehnologija koja je ekstremno skupa, vi praktički imate mogućnost vrlo malu da netko koji nije prošao kroz takav drill može uopće doći na pozornicu da nešto kaže. U tom smislu, naravno da je teško progovarati na drukčiji način, ne razmišljajući o tome da je problem u ovakvoj znanosti koju objašnjavam. Problem je u tome što takav tip znanosti, a spojili smo priču s religijom, kao jednom strukturom koja relativno teško dopušta drugačije razmišljanje unutar onih kanona koji su već postavljeni, dakle takva znanost teško da može se spojiti s terminima slobode, a sloboda je jednako kreativnost, a kreativnost je osmišljanje novih pristupa. Dakle,
da li možemo visokotehnologiziranom, usmjerenom, vrlo strogo financiranom i kontroliranom znanošću doći apsolutno do nekih istina koje nismo zamislili onda kad smo razmišljali o hipotezi. Dakle, cilj je danas stvoriti hipotezu koju ćeš uglavnom potvrditi da opravdaš projekt koji ćeš moći publicirati. Negativne publikacije koje nemaju rezultata teže prolaze, pogotovo u vrhunskim časopisima, i na taj način teško da možemo doći od točke A do točke B na neki novi način. Dakle, uvijek ta mašta koja se u modernoj znanosti sve više koči. Barem je to moje gledište. Pričate malo općenito, ja sam pitala vrlo konkretno. Dakle, kako ste uspjeli u tom sustavu tako maštovit proći po tim svim kategorijama? Meni, ovako kad pričate, mi to zvuči prilično šizofrena situacija koja nam je inače u društvu, jer sve ovo što vrijedi za znanost vrijedi i za cijelo društvo, dakle u svim kategorijama. Dakle, odgovor je jednostavan, morao sam proći sve one puteve, strukturne puteve, da imam mogućnost da o tome govorim i iz drugog kuta. Dakle, razlika, ono što mene uvijek fascinira, pogotovo recimo u gradu gdje imate čovjeka koji kad se dogodi neki politički problem ili nešto, izađe sa transparentom i napiše istinu. I svi u gradu znamo da je istina, međutim počesto onda vežemo uz njegov istup i nekakve epitete, da i njih ne navodim. Međutim, da ista ta osoba sa istom idejom ima relevantnost pozicije nečeg, onda bismo drugačije slušali. Ja vjerujem da među našim slušateljima koji nisu edukacijom dosegli nešto što sam ja ili bilo tko koji je dosegao nekakav, nazovi vrh koji je vrlo relativan, možda imaju i puno boljih ideja. Samo je pitanje što ih nitko ne želi slušati, jer kao struktura ti daje relevantnost. Ja osobno mislim da se u tim tihim spavačima kriju tako prekrasne ideje, ali problem je ustroja društva koji ne želi. Dakle, ko može kritizirati papu, ko može kritizirati akademika, da li samo akademik? Pa mislim da svi, mi smo svi jednako vrijedni ljudi, samo su nam postavili granice upravo da ti gatekeeper ili kočničari ili čuvari navedenih istina, da se slučajno nešto ne desi, jer zamisli čuda, ako dođe do nekih promjena, nećemo se snaći možda, oni na neki način ipak onda spriječe mogućnost bilo kakve promjene. Ne radi se o revoluciji, radi se o evoluciji. To je bitna razlika onog R, ali svi koji drže neke pozicije strašno se boje promjene. Mislim, kao da ta promjena nužno znači loše. Otprilike pričamo o demokraciji u kojoj je sve dozvoljeno, ali je malo toga moguće. To tako zvuči. Da, samo niste li vi i ja samo jedan od 7 milijardi istih, ili načelno istih, koji su uvjerili da ne možemo biti isti, zapravo postoji znači vrlo mala uska ekipa koja ima taj placet da vodi, a svi ostali smo samo broj, zapravo statistika. Ja se ne slažem s tim, jer pogledavši u povijest, opet su neke jedinke ljudi koji nije proglasio neko da imaju tu ulogu, nego su sami svojim intelektualnim dosezima pomakli granice u svojim područjima i danas, eto, im se netko divi. Gledavši unatrag, najveći progres su dali ljudi koji su bili neprilagođeni. E sad, to je cijena onog trenutka, onog vremena, da igraš na rubu izdržljivosti toga da te negiraju, da tvoj rad omalovažavaju, a istovremeno znaš i ti i oni da je to istina, a paralelno tu dolazi kategorija hrabrosti, koja u stvari nije ništa specijalno nego suočenje sa strahovima. I sad, svako suočenje sa strahovima pomiče granicu podražljivosti i svaki put je lakše se suočiti sa novim strahom. Samo je na svakome naravno izbor da li će i kada će to učiniti. Lakše je potonuti u prodajni centar, diviti se sniženju, imati osjećaj da si Bog zato što možeš što hoćeš. No to je privid. To je igra kojom nas uz sve moguće medijske manipulacije i način kako nam troše produktivno vrijeme odvajaju u stvari od prave istine. To je kritično postavljanje pitanja i nikad nezadovoljavanje sa nekim paušalnim odgovorima. Pa tako i u znanosti. Ja bi sad mogla o obrazovnom sustavu, osim o medijskom sustavu koji nas dresira, stavlja u kalupe, postavlja nam granice itd. Ali ću se vratiti sad na onu priču o medicini. Zanimljiv je taj stav zapravo da biste voljeli da se između ostalog ljude i odgaja za zdravlje. Vi ćete ili vaši slušatelji vrlo rado pročitati vijest za 5 godina lijek protiv raka. Ono što je prvo velika zabluda sa malignomima, dakle, da 90 do 90% malignih tumora jest stečeno u životu, a ne nasljedno. Iako se svi jako bojimo tog propadanja, degradacije kroz bolest koja se ne da liječiti. I onda gledamo u te čudotvorce, dakle znanstvenike i biomedicinare, da mogu na magičnim potezom štapića riješiti nešto što smo u stvari
dakle 90 do 90% sami krivi. Razvoj jednog lijeka, bilo kojeg, je negdje načelno red veličine oko 100 milijuna dolara. Lijekovi koji bi mogli civilizacijski promijeniti tijek trajanja očekivanog življenja, poput lijeka protiv raka, koji je apsolutna nemogućnost u ovom kontekstu, jer rak nije jedna bolest, već 250-ak različitih bolesti, od kojih svaka ima brojne stepenice kako nastaju i moguće nestaju, dakle, nemoguće naći jedan univerzalan lijek. Međutim, mi ćemo svi rađe razmišljati o tome da ne razmišljamo kako živimo, nego jednog dana očekujemo da ćemo preko noći biti izliječeni. Paradoks, zašto kažem da se radi o velikoj manipulaciji, zato što svjetska zajednica u stvari podržava priču o tome da se konkretno svakog dana polako i trujemo i degradiramo u smislu dovođenja našeg genoma pa i zdravstvenog sustava fiziološkog na rub izdržljivosti. Mi smo inače vrlo čvrste životinje i možemo izdržati 40, 50, 60 godina lošeg života i onda jednog dana to pukne, prije ili kasnije. Naravno da genetika i nekakva podložnost, nasljednost tu ima svoj doprinos, ali definitivno je puno na jezičstvu vage bitno kako živimo. Dakle, moja ideja je, naravno ona nije ostvariva u jednoj generaciji, nažalost svi oni koji su bolesni sada, ta ideja im ništa ne znači. Međutim, ja ne govorim o rješenjima za jedan dan, ja govorim o tome da bi trebalo od jaslica, vrtića, osnovne škole i dalje uvesti jedan obavezan predmet koji bi se zvao ne samo zdrav život, nego kultura života. Jer zdrav život nije samo onih 8 do 10 preventivnih savjeta koji se često govore ljudima u primarnoj zaštiti, već općenito odnos prema životu u punom onom smislu, cijeneći instituciju života, ne instituciju smrti. Institucija smrti je nešto što nismo svjesni da nam podastiru kao normalno, s obzirom, pogledajte prva 4 najgledanija programa na večeras na televiziji našoj i zbrojite koliko je tu tijela poslano u vječna lovišta. I sad kad vi zbrojite u jednom djetetovom životu do 20. godine, dijete možda vidi 40-50 tisuća ubojstava ako mi to ne kao roditelji ne limitiramo. Prve vijesti govore o 7 poginulih, ako ne u Hrvatskoj, onda je na mostu u Kini pao autobus i mi stalno slušamo o tim poginulima. Zamislite da kaže rodilo se 7 beba i one su zdrave. To nam izgleda apsolutno čudno i kakva je to vijest. Dakle, odgojeni smo na instituciji smrti. I u tom kontekstu, kad kažem kultura života, onda znači kultura pozitivnog razmišljanja, kultura prepoznavanja medijskog i inog smeća kojim nas definitivno truju, kojim nas zabavljaju isključivo da ne bismo razmišljali. I vjerujte, u društvu, u onom trenutku kad ljudi postanu svjesni da se nešto treba događati za njihovu kvalitetu, isti trenutak drugog dana se pojavi medijski podstavljena afera bilo kakvog tipa koja će trajati 3-4 dana dok se ljudi malo ne odvoje toga i onda dolazi nova i tako dalje. Te afere koje u stvari troše naše vrijeme kao medijska kost koju mi glođemo u stvari nas odvajaju. Plus onda naravno sve one televizijske slatke serije o prividu nekakvog života, plus svi ti šareni centri, svo to svjetlo koje nas privlači i ko mala djeca gledamo i zurimo u to, u stvari ne znamo zašto nas to privlači, ali nam troši vrijeme u kojem bismo mogli razmišljati o tome kako pomoći drugima i sebi. Ne? Cijeli taj sustav smrti koju vi spominjete zapravo je stalno nekakav strah, nekakvo zastraživanje, kultura zapravo straha u kojoj živimo u principu. Da, to je sve krenulo imenom i prezimenom od United States of America koja je prvo plaćala građane komunizmom, pa kad je taj strah prestao biti realnim strahom, onda je odjednom krenuo strah od terorizma. I ti strahovi će se generirati. Strah jest ključna činjenica kojom nas se drži dole. Bojimo se gubitka posla, bojimo se gubitka zdravlja, bojimo se gubitka mogućnosti uživanja u bilo čemu, u materijalnom. I to je ono što nas koči u životu. Strah u znanosti, strah od nepotvrđivanja, od nenapredovanja, strah znanstvenih novaka od mentora. Uvijek je ista vrlo jednostavna priča. Mašta, kreativnost, uživanje u životu. Steve Jobs je krasno rekao, nažalost je eto, umro nedavno i to je dokaz da se svim novcem na svijetu ne može kupiti zdravlje. Dakle, on je prvi koji bi mogao imati bilo koju tehnologiju, pa je u 57. godini, nažalost, umro. Međutim, on je ostavio osim Apple-a nebitno i par lijepih misli. Rekao je da je u 17. godini života, u stvari on se prestao bojati. I u 17. godini života je negdje pročitao i rekao si sljedeće. Pomislit ću da ovo je moj danas zadnji dan. Ako je ovo zadnji dan mog života i s tim ću krenuti svakog dana iznova, onda ću se pitati da li to što radim danas je ono što bih izabrao za zadnji dan života.
Ako je odgovor ne, krenut ću sutra. Pa ako sutra bude odgovor ne, krenut ću prek sutra. I ako se 100 puta ponovi ne, definitivno moram nešto mijenjati u životu. Mijenjanje u životu znači slijediti svoj vlastiti instinkt. Dakle, sva se rješenja nalaze već zapisana u našem genomu i sve vam je doslovce ispred nosa. Samo se treba pogledat, treba pokušati pronaći tu istinu koja se nalazi u sebi. Druga bitna činjenica koju nam je Jobs ostavio je slijediti instinkt, slijediti strast da radimo ono što volimo. Najgore je varijanta u životu proživjeti život nekog drugog, zapravo ne pokušati pronaći što smo to stvarno mi. Dakle, ovo sve ima veze sa znanošću, iako ja govorim dosta široko, svaka čast svima onima koji u znanosti ostavljaju svu svoju strast i stvarno rade i vole posao. Međutim, ja govorim ne o Rijeci, ne o nekim ljudima, ja govorim o globalnom, u stvari jednoj slijepoj ulici znanosti koja je pod ruku sa biotehnologijom i farmakoindustrijom otišla u pravcu komercijalizacije, elitizma, i ono što mene kao promotora znanosti u stvari smeta, ta nekomunikacija sa onima kome znanost u stvari odgovara. Pa dakle, znanost ne postoji zbog znanstvene elite, nego zbog svih vas građana koji ovo slušate, i vi morate tražiti od znanstvenika da vama razumljivim jezikom progovaraju i pretvaraju podatke do kojih su došli. Oni su financirani u krajnjoj liniji od vas, posredno ili neposredno, i na način taj što imaju onu štafetnu ulogu da ne pronalaze, nego objašnjavaju, da to što pronađu ili objasne podastiru vama poput festivala znanosti ili svih mogućih drugih načina komunikacije s javnošću. To je ta odgovornost i to je to pretvaranje bazičnih rezultata u primjenjive. Jer u konačnici, ako bazična znanost ne bude primjenjiva, onda je pitanje čemu ona služi. Da li je to onda samo znanstveni larpurlatizam i znanost radi znanosti same? Nekako mi je utješno misliti da ste večeras uz doktora Sašu Ostojića i akademskih kvarature poštedjeli sebe od loših vijesti i negativnih misli. Dobar studentski tjedan vam želim.